Nalazimo se ispred štanda Svitotehnika, gde je ove godine izloženo preko 20 različitih mašina i tehnologija. Na 3 štanda smo prikazali Mimakijeve mašine, Epsonove mašine i ove godine smo promovisali najboljeg kineskog proizvođača digitalnih mašina. Pod sloganom Više boja, sloganom sajma Grafima ove godine, pokušali smo da opet izložimo i prikažemo što više različitih tehnologija i različitih vrsta štampi s različitim bojama, pri tome vodeći računa o svim ekološkim standardima. Sve boje koje se koriste u štampi sa ovim mašinama imaju eko sertifikate i potpuno su neškodljive i mogu se koristiti za štampu za indoor. Ove godine je najveće interesovanje posetilaca bilo za Mimaki flatbed štampač 3x2 metra, koji radi sa belom bojom i lakom, i taj štampač i ono što on može izazvalo najveće interesovanje, radi na svim vrstama materijala. Nakon toga ogromno interesovanje je bilo za tekstilni štampač UJV 55 roll to roll na 3,2 metra, koji je imao dodatak koji omogućava štampu na tekstilu, što je do sad bilo jako problematično. Nakon toga veliko interesovanje su pokazali posetioci za DTF štampač, najnoviji model Mimakija sa 2 glave, koji ima 3 puta veću brzinu u odnosu na prethodni model, a da je pritom zadržao i kvalitet i stabilnost koju je imao prethodni model sa 1 glavom. Na Epsonovom štandu smo izložili već dobro poznatu F seriju 6400, prezentovali smo i novi model 9500 i F 2200 DTG DTF štampač, hibridni štampač, kao i novu seriju F1000 malih DTG DTF štampača, od kojih očekujemo veliku i dobru prodaju na tržištu, jer su cenovno prihvatljivi u odnosu na konkurenciju. Na 3. štandu smo izložili veliki deo portfolija, kažem veliki deo, jer je portfolio GZ kompanije, najveće kineske kompanije, ogroman. Pokušali smo ono što je najinteresantnije na našem tržištu, a to je hibrid na 2 metra, zatim solvent na 3,2 metra roll to roll, zatim UV štampač kao i sublimacioni štampač na 1,60 m, i očekujemo da će tu biti jako veliko interesovanje kako zbog cene štampača, tako i zbog cene boje, što omogućava veoma povoljnu eksploataciju.